إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Od velike blagodati ili od velikih blagodati kojima je uzvišeni Allah zaželi počastio umet Muhammeda s.a.v. jeste upravo Rasulullah alejhi s.a.v. koji je došao da nam praktično pojasni načela Islama i da vidimo kako to praktično izgleda primjena Kur'ana u čovjekovom životu. A jedna od osnovnih poslanikovi sallallahu alejhi ve selleme misija je bila da upotpuni ljudske čudi. Kako je došlo u vjerodostojnom predanju, innema bu'istu li utemmime makarim al-akhlaq. Poslan sam da bih upotpunio ljudske čudi. I stoga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme posvetio posebnu pažnju u potpunjavanju ljudskih čudi, jer je to najjača platforma za primjenu islamskih propisa u životu. Jer čovjek ako nije ukrasio sebe lijepim moralnim vrlinama, on će biti tegoba i sebi i ljudima oko sebe. I stoga je rekao Rasulullah s.a.v. poučavajući druge ashabe, rekao je Šeđu ibn Abdel Kajsu, kaže inne fike lehaslateni uhibuhum Allahu Rasulu. Kaže, ti imaš pri sebi dva svojstva koja voli, u ome hadisu je došlo, kaže uhibuhuma Allahu Ta'ala. Ta dva svojstva voli uzvišeni Allah. A kaže, to su el hilmu wal ana. Kaže, to su blagost i smirenost, staloženost. Nešto što je suprotno žurbi. Ova dva svojstva koja su opisana su od najljepših svojstava koje možemo imati pri sebi. Blagost i smirenost, staloženost. Iako se ova dva svojstva prepliču, imaju dodirni tački, ponekad se mogu utopiti u jedno svojstvo. I blagost je bio je moto svih poslanika, ako tako možemo kazati, na njihovom davetskom putu. Znači, susretali su se sa ezijetima, uznemiravanjima, prigovorima, uvredama, kakve razum ne može pojmiti. A najveća uvreda za poslanika je da mu kaže šta, da je neiskreno svoj dav, da je lažov. To je najveća uvreda. On je poslan od jednog jedinog Tebarake ve Teala s istinom i hakom i ne može napraviti grešku u toj misiji i ovaj mu kaže lažo. Ti kada dođeš negdje nekome ispričaš mu o namazu, o postu i onda kažeš slušaj ima džennet, ima džennem i on te gleda sluša, jo kaže što lažeš. A gdje si to naučio molim te? Pa hoći da prsneš od muke, znaš da je to hak, da je to istina i ako si ti mogao u svojim riječima napraviti grešku, da nešto kažeš to nije, jel tako? Ja i ti nismo toga sačuvani. A poslanik sačuvan i opet mu kaže, lažeš. Ovakav si, onakav si. I opet njihov odgovor tim ljudima i reakcija na takve uvrede je bila samo onako kakav može biti od poslanika. Pa su govorili za Huda, alejselam, kažu, inna lanarake fi sefahetin, wa inna lanadhunnuke minel kazibin, kaže, mi vidimo da si ti, kaže, da nisi zdrav razumom i da lažeš. S naše strane je odgovor bio, niste vi zdravi i vi lažete. Nego on kaže, ja kao milej sebi safah. Kaže, nije to primjeni što vi meni pripisujete. Ništa drugo. Tako Nuhu alejhiselam, tako drugim poslanicima. Svi su, znači, odgovarali svojim narodima
na takav način. Ja vas samo savjetujem, ja vam govorim, znači ta blagost u davi, ona je polučila rezultate da su mnogi ljudi nakon toga znači prihvatili ono čemu, jer hoće, braćo, čovjek hoće, onaj tvoj sabjesednik, sagovornik, hoće da vidi da si ti ubijeđen u to što govoriš. Prvo, to ubjeđenje biva da si blag i staložen i smiren i da praktikuješ to što govoriš. I ništa više ne uništava davu od toga da čovjek jedno govori, a drugo radi. To je otrov za davu. To je, ne znam kako da nazovem, to minira davu iz temelja. Sve ono što radiš, što govori, rodbina. Ti svojoj rodbini govoriš jedno. Pričaš im, govoriš i nakon toga uradiš suprotno tome. Ti si minirao sve što pričaš. Ljudi hoće od tebe da vide, znači, da si dosledan onome što pričaš, znači da si ubijeđen u to. Jer samo ko je ubijeđen u nešto, on može pozivati tome. A to su bili, tako su bili poslanici, znači, na najlepši način su, znači, svoje ljude pozivali, a uzvišeni Allah kaže za Ibrahima, alejhiselam, inne Ibrahime le halimun evvahum munib. Nazvao ga je tim imenom blagostim. Ibrahim ali sam bio blag koji se uvijek vraćao Allahu, puno mu se kajao. Njemu bio privržen. I ta blagost je nasljeđena njegovom potomstvu. Kad kaže uzvišeni Allah febešernahu bigulamin alim, bigulamin halim. I mi ga obradovali smo sa jednim blagim dječakom. Sa Ismailom ali selam. Obradovan. Ismailom koji je bio po jednom mišljenju onaj koga Ibrahim ali sam trebao da zakolje. Iako džumhur učenjaka kaže da je to bio Ishak. Ali shodno s poljašnjim značenjima kuranskih ajeta, našto suri Safat, prije da će to biti da bio Ismail. Pa je to prešlo znači i u njegovo potomstvo, sallallahu alejhi ve selleme, ta blago, znači, koja je bila pri Ibrahimu a.s. A onda naš poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kako kaže uzvišeni Allah dželle za njega, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. A da si ti bio grub i krut, oni bi se razbježali oko tebe. Zamislite, da bi desterica koji su obradovani džennetom napustili poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je bio grub i krut. Otišli bi. Ne bi bili sa njim. Naprotiv, bio si blag i uljudan sa njima, pa ste zato slijedili, pomogli te i voljeli te više nego svoje roditelje. I bili spremni da žrtvuju za tebe svoje živote, a da tebe ne pogodi ni trn. I kaže Ibn Abbas u tefsiru, a eto, kome uzvišeni Allah kaže, idfa billati hije ahsan, fe iza alladhi bejneke o bejnehu adawatun ke ennehu valijun hamim, ti kaže na zlo dobrim uzvrati, kaže, pa ćeš vidjeti da ti je žestoki neprijatelj, kao da ti je bliski prijatelj. Ovdje je došlo ke ennehu, kao da ti. On nije, ali se mora tako postaviti. Silom prilika on se mora postaviti da ti je prijatelj. Nije ti prijatelj, on tebe ne voli. Ha. I dalje je u njegovom srcu, ali njegov stav prema tebi će biti kao da ti je bliski prijatelj i veliki, jeli, jaran. Kaže Ibn Abbas u komentaru ovoga ajeta, kaže, kad te čovjek izvrijeđa, kaže o tebi to i to, ti njemu kaže, slušaj živio, ako si, kaže, iskren u svojoj tvrdnji, kaže da mene Allah oprosti. A ako nisi, kaže, iskren, kaže da Allah oprosti tebe. Pa jedno dvoje, ja govoriš istinu, ja govoriš laž. Ako si istinit, molim Allah da me oprosti, to je moja greška. A ako ne istinu govoriš, onda da Allah oprosti tebe. I time se znači sve završi. Mi smo danas spominjali Kaaba ibn Malik, ali tako? I spominjali smo da je, kada je došla te oba njemu, oprost od uzvišenog Allaha, da ga je to obradovalo. A kako ga je ne bi obradovalo? Kad je bio izdvojen 50 dana, nema kontakta ni sa kim. Pa kad je došao, kaže,
vidio sam poslanika, sa osam, kaže da njegove crte lica, kaže, blistaju sreće. Kaže, raduj se ovog kjabu, kaže, danu, najbolji za tebe od kako te majka rodila. Nije bolji dan za tebe došao od ovoga. Kaže, Allah poslaniče, ili kaže, od tebe ili od Allaha? Kaže, od Allaha. Iako isto, propis je jedan. Jel uzvišeni, Allah ovaj ne dozvoljava poslaniku sad da govori, nego ono čime on zadovoljan. Međutim, to značenje i taj smisao je u srcu kjaba jači kad kaže to je od Allaha direktno došlo, pa uzvišeni Allah objavio, tako? وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ i do kraja ajeta u suri Teube. Allah je oprostio trojici koji su, čiji je slučaj odgođen, slučaj njihove teobe i pojašnjavanja teobe odgođen do određenog vremena. Allah im oprostio. A to su Kjab ibn Malike Sulemi i Hilal ibn Umeyje al-Waqifi i Murare el-Amiri. Murare ibn Rabija el-Amiri, to su ta trojica zbog kojih je objavljen ajet koji će učiti do sudnjeg dana i kaže uzvišeni Allah nakon toga ajeta šta kaže? Sjećala se neko. Kaže, ja, ejuha ledine, amenu, teku Allahe, okunu masadiki. O vjernici, bojite se Allaha i budite sa iskrenima, s ovom trojicom. Pa dobro, oni su ostali za bitke, pa nisu izišli, pa, a mogli su izaći, imali mogućnost, imali, pa priznali svoju grešku. Ma jeste, ali oni su bili iskreni. Pa se poslanik obradovao zbog ovoga. Ibnul Kajim kaže, u komentaru ovoga ajeta, kaže, a poslanik sam kaže bi se radovao kada bi muslimane zadesilo nekakvo dobro. I kaže, u ovom slučaju, kaže, radost poslanika sa osam je, kaže, bila veća nego radost Kjaba ibn Malika i njegove dvojice prijatelja. Više se on radovao nego oni što sa kojima je došla te oba. E to je taj odnos poslanika prema njihovim šta? Sledbenicima. To je taj odnos koji bi trebao da bude unutar porodica. Kad bi taj odnos bio unutar porodica, stanje u muslimanskoj porodici se uveliko promijenilo. Kod Buhari, kod muslima ima predanje da je poslanik sam došao i opsjedao Tajf. Opsjedao je Tajf, pa krenu, pa ne mogu ništa. Utvrda jaka, ne možeš prići, ničim. Pa je rekao, kaže, inna le kafilune, inša Allah. Kaže, vraćamo se mi za Medinu. I ashabi puni energije, elana, lavovi islama. Kažu, Allahu poslaniče, pa kaže, nismo ništa uradili. Nismo oslobodili Taif. Kaže, dobro, kaže, sutra ćemo, kaže, opet oslobađati. Pa su izišli sutradan, pa su bili izranjavani. Nisu mogli prići. Pa je rekao poslanik, kaže, vraćamo se sutra. Kaže, hoćemo Allahu poslanik. Vraćamo, sutra ćemo se vrati. To im se dopalo. Taj im se predlog dopao. Juče, ali kaže, imam neovi, on je htio iz milosti i rahmeta prema njima da se šta odma vrati. Da ne dopadnu ti rana koje su dopali. Oni nisu htjeli. Pa je sutra danas onda zajednički vratili. Iz milosti prema njegovim sledbenicima, sallallahu alaihi wasallam. I onda se nakon toga rasmiješio poslanik. Kaže, jeste, pa to sam juče govorio. To smo mogli, jeli, juče već, jeli, realizovati. Imam, Ahmed je zabilježio u svojom Musnedu, imam Nesai, u svojom djelom Mučteba, sa lancem koji odgovara Buharinim Musnedovim kriterijima. Od Abdullaha ibn Šedada, od njegovog oca. Kaže, klanjao sam jednog dana, ili kaže, došao je poslanik, sa osam jednog dana među nas, noseći Hasana ili Huseina. Kaže, pa je prešao ispred nas, donio tekbir, i, kaže, počeo s namazom. Pa otišao na ruku, na seđdu, kaže, pa je dugo ostao na seđdi. Kaže, Šedad, kaže, pa sam digao glavu sa seđde da vidim šta se dešava. Kaže, kad dječak na leđima poslanika sjedi. Sallallahu alaihi sallam. Kaže, pa smo završili namaz. Pa su pitala sahabi, Allahu poslaniče, šta je to? Ostao si dugo, kaže, na seđdi. Nisi to obično činio tako. Jer čovjek kada klanja ljudima, treba skrati namaz. Skrati u smislu, jeli, da ne opterećuje ljude. Ti koji se pendija mlad i naučio dosta iz Kurana na pamet, nemoj se vježbati na ljudima. Nemoj ispitjeti njoj sabor. Kad sam klanjaš,
ispred tebe je noć, do sabaha, tvoje. Ali kad klanjaš ljudima, znači neka namaz bude umjeren. Kaže, pa su rekla ovom posljednice, zašto to? Kaže, ma kaže, znate šta je, kaže, ovaj me, kaže, moj sinčić uzjahao. Kaže, pa sam prezirao, kaže, da dignem glavu prije što on, kaže, ovaj, prije što mu dosadi, da on sam siđe. Može zamisliti, vi poslanika sa na seđdi, dijete došlo, mi kažemo, uzjahalo, jel tako je došlo u hadisu. Ja govorim, hoću da kažem kako je poslanik ponizno se izražavao. U protivnom ne doliči, jes tako govori, jel tako? Kaže, ovaj moj dječak mi je sjeo, dječačić ili sinčić moj sjeo na leđa i kaže, nisam htio, kaže, da ga požurujem. Kad mu dosadi, nek siđe, pa ću ja dići glavu. Ovo je recept efendije koji hoće dobio otkaz da donese sa svom dijete u mihrab i tako, to će mu biti zadnji namaz koji će klanjati. Naš pristup čemu? Problematici i pristup poslanika sa osanem. Čuje plač djece, skrati zbog plača djece, skrati namaz. Ovamo vidi da je dijete radosno, zbog tog dijeta produži šta? Milost prema svakome. Omar salak ila rahmeten ila alemin. Pa to je bio ključ uspjeha poslanika u njegovoj davi. I to je, braćo, ključ uspjeha svakog čovjeka sa ljudima. I ljudsko srce ne prihvata nego blagost. A to je nešto nasilo nekome da to nasilo može radniku koji mora zbog radnog mjesta i zbog tako, korist koju ima. U protivnom, ovaj, ljudska srca su blindirani sanduci, a ključ za te sanduke je blagost. Kako je bio, znači, put poslanika, salatu rabbi wa salamu alaihi mejma'in. Ima kod Buhari i kod muslima predanje da je došao jedan čovjek poslaniku, salallahu sallame, tražiti svoj dug. Bio mu je dužan debu, poslanik salallahu sallam. Pa kaže, pa je grubo se obratio. Pa su ashabi se naljutili. Htjeli su da ga zbog toga ukore, da ga sankcionišu, kazne. Pa je rekao poslanik, sam kaže, ostavite, kaže, ko ima pravo, on ima svoje pravo, mi smo njemu dužni. Kaže, dajte mu, kaže, devu, kakvu smo mu dužni. Kaže, Allaho poslaniče, nemamo tako, imamo samo bolju. Kaže, dajte mu bolju. Najbolji među vama su oni koji najbolje isplaćuju dugove. Pa su mu dali bolju od te deve. Nije rekao, pa dobro, Allaho grobe, ti izdošao, pa ja sam poslanik, pa ja sam predvodnik sinova, ademo i na sudnjem danu, pa ne može niko ući u džennet prije. Nećeš ući u džennet prije mene. Kad ti ja otvorim vrata, onda ćeš ući u džennet. Je li tako? Ovdje ovo prevedemo. Da naš. Ja sam tebe naučio da ti klanjaš. Šta hoćeš? To ti je to. Ili znam te kad nisi klanjao. Pa šta ako me znaš kad nisam klanjao? Šta je to promijenilo? Ja sam počeo klanjati i hadž sam obavio i bjelicu nosim, a ti si dalje ostao, ideš po kafanama i slušaš muziku. Kakve to veze ima, što si ti nekad znao? To vam je to. Najbolji su, kaže, među vama koji najbolji isplaćuju dugove. I zato čovjek kad neko je vraćao dug i dao više nego što je dobio, to nije kamata. Dužan si mu 1000 eura i ti mu još uz 1000 daš 100 eura, kažeš da odeš na ručak, ti i tvoja hanuma, to nije kamata. To je kamata samo ako je uslovljeno prije davanja duga. A poslije davanja da čovjek nešto da, uz to nema smetnje, ali neobavezno i da to ne bude u društvu poznato, jel tako, da ne bude običaj, onda to može biti problematično. Uglavnom, znači, put poslanika je bio, znači, da su koristili blagost kao najljepši način, znači, za prilazak jeli, ljudima. I blagost, braćo, spriječava jedno veliko zlo kome su mnogi ljudi često izloženi, a to je srdžba. To je srdžba. To je preventiva za srdžbu. Jer srdžba kada nastupi, kada čovjekom ovlada, nakon toga onda više, znači, ne može lahko vladati sobom. Uzvišeni Allah azzawajalla spominje na 11 mjesta u Kur'anu ime El-Halim. Svoje lijepo ime El-Halim.
koje se tiče blagosti. I uporedio ga je sa drugim svojstvima, sa El Gafur, sa El Gani, sa El Shakur, El Alim, spominjući znači to na, kako smo kazali, 11 mjesta u Kur'anu. I došlo u hadisu kod imama imama Ahmeda, da je Ebu Hurere rekao, hadis je vjerodostojan, kaže, lijepa riječ je sadaka. Lijepa riječ je sadaka. I svaki korak koji čovjek uradi ili ovaj pri svome kretanju prema džamiji, to je sadaka. Lijepa riječ je sadaka. Je lijepa riječ, to je riječ koja otvara ljudska srca, put ljudskih srca. I došlo je u hadisu kod imama Muslima od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da mu je čovjek rekao, kaže, Allahov poslanik, ja, kaže, imam rodbinu. Ja sa njima spajam rodbinske veze, kaže, oni sa mnom prekidaju. Oni sa mnom ružno, ja sa njima lijepo. Oni sa mnom grubo, a ja sa njima blago. Kaže mu poslanik, ako je tako kao što govoriš, ako si iskren u svojoj tvrdnji, kaže, kao da im trpaš suhi pepeo u usta. Kao da se natrpa u rođaku suhog pepela u usta. Suhi je pepeo, ne može ga gutati. Tako, zamislite, pepeo da treba čovjek gutati. Kaže, i hoće kazati, ne može ti ništa. Ti si mu time zatvorio usta, mi kažemo, ali tako, nema puta i načina da ti se sveti. I kaže, dok god budeš tako činio, kaže, imaš od Allaha pomoćnika pri sebi. Prema tebi neko grubo, ti prema njemu lijepo. Imaš od Allaha, imaš pomoćnika i nemoj se znači bojati na tom, nemoj se bojati na tom putu. Pa pogledajte kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao ashabe u njihovom odnosu prema, jel tako, tim ljudima sa kojima čovjek često dolazi u kontakt, a to je jeli, rodbina. I došao od Isebu Jale sa dobrim lancem prenosilaca od Anas ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, etenni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytan. Kaže, smirenost i staloženost, kaže, to je od Allaha. A žurba je od šeitana. Žurba je od šeitana. Naravno, ne misli se žurba, je li tako? U svakom kontekstu, u svakom pogledu. Žurba tamo gdje žurba ne treba da bude. Ona je definitivno od šeitana. I rekao je poslanik, sa osrame, u hadisku Tirmizi, koji je dobar, dobri lance prenosilaca, kaže, lijepo držanje i smirenost, lijep taj čovjekov semt, dostojanstvenost ta njegova, i kaže, smirenost i umjerenost je 24. dio poslanstva. Jer su poslanici bili takvi. Poslanici su bili šta? Takve. I rekao je poslanik, sa osaname, nije, kaže, snaga u hrvanju, nego je snaga da čovjek sebe obuzda kada je u srdžbi. To je jak čovjek. Onaj ko može sebe obuzdati u srdžbi, on je jak. I zato je snaga, braćo, nije snaga tijela. Čovjek vježba, vidiš ga s jednom, da ide jednom stranom ulice, ti pređeš na drugu. Straha od čovjeka. Da mu kažeš, muja ga, hajmo sutra na džumu. On će se okupati u golu vodu. Sad se pođe trest. Gdje je ta snaga tolika što ti imaš? Dedo stari klanja na jednoj nozi. Možeš zamisliti to. Na jednoj nozi čovjek stoji, klanja namaz i obavlja sežde, malo ko primijeti da ima jednu nogu. Nađi mladića od 20 godina, da mu kažeš, hajde ko ovaj stari, za ovaj dede i klanja, i kako on klanja, gotovo. Vene će se presići. Gdje je ta snaga? Gdje je ta? Snaga je snaga srca, nije snaga čega. Tako je ovo, treba čovjek sebe obuzeti, a to je pitanje srca. Da tvoje srce vlada tvojim tijelom. Pa da ne budeš, znači, da ta srdžba ne iziđe, jeli, mimo tvoga srca. I zato je poslanik sa osam čovjeka
kada ga je savjetovao, kaže nemoj se ljutiti, nemoj se ljutiti, to mu je ponovio nekoliko puta. Došao je kod Buhari kod Muslima od Ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kao da vidim, kaže, poslanika, kaže, koga njegov narod, kaže, udara i, kaže, krv mu curi iz njegovo lice, a on briše, kaže, krvi, kaže, Allahu dragi, oprosti mome narodu, oni ne znaju. Oprosti mome narodu, oni šta? Ne znaju. To je, znači, to je bio put poslanika i tako se oni ponašali prema svojim sledbenicima. Znate, kada su Jevreji došli, nazvali poslaniku selam na jedan neispravan način, pa su mjesto da kažu Esselamu alejkom, kazali su Esselamu alejkom, smrt tebi o Muhammede. Pa rekao poslanik, kaže, u alejkom, i vama. Ništa, odgovor. Pa Ajša kad je to čula, nije se mogla strpiti, kaže, i vama smrt, i Allahovo prokletstvo, i... Pa kaže poslanik, Ajša, kaže, nemoj tako. Kaže, nije blagost bila ni pri čemu, a da to nije ukrasila, a nije odstranjena blagost ni iz čega to nije skrnavila. Iako su ljudi došli na takav način i tako postupili i borili se protiv poslanika, uvijek one kakve spletke pravile. Međutim, on nije dozvolio, znači, da se na takav način ona sa njima obračunava, odnosno da im tako odgovori. Kaže, Allaho poslaniče, zar nisi čuo šta su rekli? Pa kaže, zar ti nisi čula šta sam ja kazao? Odgovor je isti. Valejkom. I došlo u hadisu kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude, kome bude uskraćeno, kome bude uskraćena blagost, uskraćeno mu je svako dobro. Uskraćeno mu je svako dobro. I došlo u drugom hadisu Ajše, kaže, kad uzvišeni Allah hoće jednoj porodici hajr, kaže, on ih počasti blagošću. Ima u toj porodici blagost. To je, znači, dobro za ljude i za porodice. Lukman, alejhisselam, je rekao svome sinu, kaže, tri stvari dolaze do izražaja u tri situacije. Ne zna se, kaže, blag čovjek osim pri srdžbi. Blag se zna samo kada je u srdžbi. I kaže, hrabar se zna u bitkama. I kaže, znaš brata kad si potreban. Znaš da imaš brata, onda kada si u potrebi, da vidiš ko će ti, znači, ko će ti pomoći. I Alija radijallahu anhu govorio, nije, kaže, hajr u tome da imaš puno imetka, niti puno djece, nego da si, kaže, učeni da si blag. Da si učen i da si blag. To je ono što će koristiti ljudima i društvo, znači, oko tebe. I govorio Alija radijallahu anhu, kaže, prva korist od blagosti jeste, kaže, da će ljudi svi stati uz blagog čovjeka protiv onog grubijana. Može biti u pravu 100% i nasrće na drugog. I ovaj lijepo, čekaj, Allahov robe, šta ti je? Pa zbog čega? Pa nema smisla, nemoj. A on kriv. Ali je tako nastupio i svi će ljudi stati uz onoga koji tako lijepo govori protiv onoga koje je grub. Kaže Muavija, rekao sam Ibn Eusu, kaže, kako si ti, kaže, uspio da predvodiš svoj narod? Kako si uspio da budeš predvodnik njima i uzor?
Kaže, bio sam blag prema njihovim grubijanima i kaže, davao sam potrebnima i kaže, pomogao sam kome sam mogao. Pomogao sam kome sam mogao od njih. I došlo u hadisu kod Ibn Mesuda, hadisu Ibn Mesuda kod imama Ahmeda i kod Ibn Bišejbe, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hurrime ala nari kullu hejinin lejibi, kullu hejin lejinin tajibin karibi minan nas. Kaže, vatri je zabranjen svaki nježan i blagi i jednostavan čovjek koji je blizak ljudima. Znači, čovjek koji je blizak ljudima može se uklopiti u društvo gdje god dođe, može ovaj... nije nikome napor, nije nikome tegoba, nije dosada i slično tome. Kaže, takav je, takav neće ući u vatru kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je u hadisu kod Muslima da je poslanik rekao, kaže, inne šarru ria hutame. El hutame, kaže, najgori pastiri su oni koji su grubijani. Nemoj, kaže, nikako biti od njih. Misli se, tako, na čovjeka u svojoj kući, da bude, da sve rješava tako, a nekakvim sankcijama, da rješava sve represivno, da nema razumijevanja, da dijete nije kao on, da žena nije kao on, tako, da majka koja je stara nije kao on, da se to razlikuje i da ljudi, ne može on biti kalup i primjer ljudima i svi bi ljudi trebali biti kao on da bi se to moglo, jel tako, prihvatiti, nego da se ljudi razlikuju. Iz toga imate neke ljude, znači, koji su takvi po prirodi, mogu, znači, podnijeti teret nečiji radi Allahovog zadovoljstva. Kaže se da je Ebu Zer imao jednog slugu koga je poslao da mu čuva ovce. Pa je sluga uzeo i slomio nogu jednoj ovci. Pa kada je došao, kaže, šta je ovo bilo, što je slomio noga? Kaže, ko je to uradio? Kaže, ja. Pa što si to uradio? Kaže, ja sam to, kaže, namjerno uradio. Kaže, da bi te razljutio, kaže, pa da me udaraš i da se griješiš. Kaže mu Ebu Zer, kaže, slušaj me, kaže, ja ću pobijediti, kaže, i tebe i onoga ko te je naputio da to uradiš. Šeitan. Idi, kaže, ti si slobodan, nisi više robo. Pa ga oslobodio. Ovo ne može uraditi čovjek koji je sluga, rob bio, nema on ti nekakvih prava, jel tako, kažemo sluga, mislimo na roba, jel tako. Nema on ti prava koji ima slobodan čovjek, nema ništa. I mjesto da čuvaš imovinu, i zato ćeš biti pitan, jer ti si pastir, kada je u pitanju imovina tvoga vlasnika, kaže, ja sam to namjerno uradio da me udaraš, eto, šta hoćeš? Kaže, idi slobodno se. To ne mogu uraditi, nego znači velikani, čija srca velika i ko gleda Allahovo zadovoljstvo i gleda, znači, i gleda da udovolji svome gospodaru te barake oteana. Došlo u hadisu koji imama Ebu Davuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće ući u džennet, la yadkhulu džennet al-jawaz al-ja'zari, neće ući u džennet onaj koji je grub i koji je oholan. Koji je ohol. Oholni grubijan, kaže, neće. To nije mjesto za to. To je, oni pripadaju jednom i drugom jednom društvu pripadaju. Tako. Došao od Isku Tabarani oko Dijal Makdisija sa dobrim lancem u debu umame da je poslanik, sam vam rekao, kaže, ko bude milostiv prema vrabcu koga kolje, Allah će biti milostiv prema njemu na sudnjem danu. Vrabcu, kolješ vrabca, pile, kokoš, ovcu i budeš milostiv prema njoj, zakolješ je na propisan način, oštri množim, jel tako, da ne pati životinju. I ono što je došlo od sunneta da se uradi prilikom, da to nije pred drugom životinjom, da nije Allah će, kaže, biti njemu milostiv na sudnjem danu. Allah će biti milostiv njemu na sudnjem
dan. I jedan od opisa munafika jeste ojda hasame feđar, kada se raspravlja šta? Prelazi granice. Da šta hoće kazati, nema ni milosti. Ni... Možeš čovjek kazati, smatram da nisi u pravu. A možeš mu kazati, lažeš. No tako. Jel značenje jedno? Značenje isto. Smisao jedan. To što si rekao ne stoji. Pa zbog čega upotrijebiti grublji izraz ako imaš blaži? A značenje jedno. To kad upotrebiš grublji, to ćeš da udovoljiš svojoj duši. Ne, ne, ja moram, imam prsima kuglu i moram izbaciti. To je, zato su učenjaci govorili, kada možeš upotrijebiti izraz blag, nemoj tražiti, dok ima blaži, nemoj tražiti onaj grublji. Upotrijebi najblaži izraz koji može dati isto šta? Isto značenje. Vi znate da je Ebu Bekr, da je prestao izdržavati Mistaha ibn Sasu. Ili rekao, neću ga više izdržavati, nakon što je pričao majici vjernika, iako nije, on izmišljao, on je prenosio ono što se priča, kolale priče, Abdullah ibn Ubej ibn Selul je ovaj, to klupko počeo odmotavati i, jel tako, upecali se neki ashabi na to, poput Hamne bintu Džahši i drugi neki koji su prepričavali da je, eto, jeli, ostala je Ajša sama sa Safvanom ibn Mu'attalom. Jeli, priče koje su se prenosile, šta je bilo, haj znaj šta je bilo, šta se desilo, nisu ništa izmislili od sebe, nego priče prenosile koje se čuju. Pa je Ebu Bekr rekao, kada je objavljen ajet, u ajetu u kojima je opravdan Ajša, kaže, neću, kaže, mu ništa više davati. Pa uzvišen Allah objavio ajetu suri Nur. Ula je tenu lil fadli minkum wasadi yu'tu ulil kurba wal mesakine i do kraja ajeta. Neka se zaklene, ne zaklinju među vama oni bogati, imućni, česti, da neće pomagati između ostali svoju rodbinu. Neka, kaže, za ne bi voljeli da vama Allah oprosti. Zamislite, potvorio kćerku najbolje groba nakon poslanika i vjerovjesnika. I poslaniku, najdražu osobu, općenito, potvoreno. I sad da ga još nakon toga pomažem, nema toga ništa. Ne, ajet jedan došao, i ajet mijenja Ebu Bekra. Ebu Bekra nije nakon ajeta više raspravljao. Vjerujte, ja znam situacija ponekad čovjeku da se naježi, sad se naježiš od muke. Neko te nešto pita, ti mu citiraš ajet koji je jasan po tom pitanju i on klima glavom. Dobro, što znači to tvoje klimanje glavom? Da mi recimo, molim te. Kod nas se klima glavom gore dole kada prihvataš, a lijevo desno kada ne prihvataš, to je poznato. Malo ko prihvata lijevo, jedino kažeš, jesam grešnik, jesam pogriješio, a bojim se da je to pokušaj traženja opravdanja na jedan izvještačen način, je li tako? Kako da ti ja to protumačim? Ajet dođe, i to je ono što je mijenjalo društva ashaba, jedan ajet, jedna riječ, jedan hadis, nemoj to, uradi, nemoj uraditi. Čovjek dužan čovjeku pare, raspravljaju se Abdullah, raspravlja se ovaj Ibn Abi Hadred i Kab ibn Malik, raspravljaju se u džami po pitanju duga, poslanik otvorio zavijesu, kaže Kab, kaže, oprosti mu pola duga, ti, kaže, ustani, kaže, nađi drugu polovinu, vrati mu, kaže, završeno Allahov poslanik. Riješen problem koji se danas 30 godina se vuče po sudnicama i naslijede to i djeca. Ovaj naslijedio babin problem i ovaj babin problem i nastaje on dalje ići po sudnicama. Za šta? Za put. Ne može čovjek proći traktorom, treba mu još 20 cm i za taj jedan stup, znači, dunjaluk se digao, kaže poslanik, oprosti mu kaj ti i završi. Tu je razlika između njih i nas. Što danas može čovjek kazati, pogriješio si, nemoj tako. Pa dobro, kaže, nisi ti jedini daj, ma i drugi daj. I on nazove drugog da upita i drugog šta drugi kaže, ali tako? Dok ne dođe do onoga koji kaže, Boga mi, ovaj, čini mi se da si ti u pravu. Čini li se, čini? Kaže, Allah te nagradio, to sam trebao da se čini. Pa čovjek može ponekad blagom riječju riješiti problem, lijepim pristupom i načinom, na način, jel, da ne pravi turbulencije nikakve i
mnogi problemi, braću, koji susrećemo u našim porodicama, mogli bi se riješiti na taj način. Ali se upravo ne rješavaju zato što kada vidimo grešku, pristupamo kao da smo ja i ti nepogrešivi. Nikad greške ne pravimo. To u 10 godina jedan mekruh. Ako ili, i sad dođeš i vidiš u kući grešku koja, ona jeste greška, ali ti njoj daješ dimenziju, ti nju još napumpaš više. Daješ joj, vidiš tuđu grešku puno veću nego što treba da bude, i onda nakon toga nastupaš kako nastupaš, i naravno da to i jedan dan, jedan put, pa drugi put, pa treći put, pa četvrti put, i onda se tako ljuljaju odnosi u porodici, i onda jedno dovede se do situacije više da babo, prije nego što ti ukoriš nekoga, on je u strahu već gotovo, šta će sad kazati, ovo je desno se, tako. Vi znate svi priču poslanika, sam kada mu je žena razbila pred gostima posudu koja je bila u rukama. Posudu, poslaniku sam razbije žena posudu zbog ljubomore koja je bila i kaže, eto šta mi je majka vaša, kaže, razljubomorila se i razbila. I on to sklopio, njoj ostavio tu razbijenu, ovo je vratio čitavu i kao da ništa nije bilo, završen problem. Jel, koji bi negdje završio razvodom braka. Vallahi me nećeš biti žena nakon što si me obrukala pred gostima. Ne možeš biti sluškinja, ni cipele mi ne možeš čistiti. I diskuće. To poslanik riješi na jednostavan način. Šta je problem? Problem je ego. Kažemo eho zato što to prelazi ode. Svakoga uznemirava svojim egom. Ja mora to moje, je tako? Dobro. Vi znate da je poslanik sam klanjao dženazu Abdullahu ibn Ubeja ibn Selulu, munafiku. Klanjao mu dženazu. Nakon sve što je rekao, može neko da zamisli da je neko tako kazao njegovoj supruzi. I on umre sutra i kaže, haj, ne moraš ti njemu klanjati dženazu, moj ti predvod dženazu, nego ti stan u safi, samo doju na trećem rekja, na trećem, posle trećeg tekbira, kažeš, Allah mi kfir lahu, arhamhu, afihu, afu anhu, ekrim nuzulehu, osijam udhalehu, uaksilhu bil maju, doviš mu za dženet, idem u kaburu, bude lijepo i mogu ići, ali da ga proklinjem. Da ga proklinjem na dženazi, to mogu, na sve 4 tekbira. To da. A da ja njemu dovim za oprav, a poslanik dolazi i umotava ga u svoje džube. Skine svoje džube i umotava ga u svoje džube. Stavi. Pa vallahi, nije tvoja žena i tvoje dijete, nije veći kada smo nafik od Abdullah ibn Ubej ibn Salula, nije veću grešku napravila od njega. A poslanik ga umota jer mu nije bilo zabranjeno. Omer je odmah pokazao sebe. Allahov poslanik kaže, njemu ćeš klanjati dženaza, on je to i to. Kaže, Omere, meni nije zabranjeno. Ali kaže Allahov poslanik, da si zaboravio. Kaže, Omere, meni je rečeno, in te stagfir lehum. Eulate stagfir lehum. In te stagfir lehum seba'ine marraten felen jagfir Allahu lehum. I 70 put kaže, da znam da ako im budem dobio više od 70 puta, da će biti oprošteno, kaže, ja bi činio. Pa je nakon toga došlo, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَكُمْ عَلَىٰ كَبْرِ. Ne klanjaj više dženazu, nijednom od njih, znaš ko su munafici, nema više dženaze njima. Ali do prije zabrane, sve išlo svojim tokom. Pogledajte tog pristupa. Braćo, to nije bilo tek tako, desilo se Allahov poslanik klanjao ovaj, da to bude zabilježeno kod Buharije, kod muslima u sahihu i dalje muslimani svojim putem i munafike za... Ovo je lekcija, ovo je ders muslimanima, kako se ponašati, kako se vladati. A najpreći, braćo, ko treba da bude počašćen ovom vrstom ahlaka, jesu naše porodice. I dok to ima u porodicama, bit će mir u porodici. A grešaka je bilo i bit će. I prestupa je bilo i bit će. I tome se ne može u kraj stati, zato što smo ljudi. I zato što živimo u društvima gdje te ljudi podstiču da budeš prestupnik, a niko te ne podstiče da budeš pokornik, jel tako? I gdje je pohvalno biti nastran, a iznimno je i čudno biti
normalan i biti po propisima, ali tako din i slično tome. I onda mi hoćemo da... Pa je ovo ponašanje poslanika, sa osnovne, bilo znači prožimalo cijelu njegovu davu. Od početka poslanstva do njegove smrti. Znači nije nikada prekidalo salatu rabiju wasalamu alaihi. Vi znate da je Enes služio 10 godina. Kaže, nikad mi nije, šta mislite, braće, 10 godina ga služi, kaže, nikad mi nije rekao što si uradio, što nisi uradio. To je 10 godina, to nije mali period. I ona ne radi s njim, to supruga, kaže, supruga, ipak žena treba je poštivati, treba dijete, dijete. Ovo je sluga, nije bio rob, to je majka njega dovela, jel tako? Ebu Talhina žena dovela Enesa ibn Malika, u Musleim, i kaže, ovo je, kaže, u Neis, kaže, nek te služi. Pa je bio sa njim. Čak kad bi bil na putu, kaže šejhul Islam u svojim fetvama, kaže, pljuvačka od deve bi se slijevala po njegovim leđima. Koliko on hoda, između nogu deva hoda. Dok deva hoda, on trči između nogu i nije se odvajao od poslanika, nikada. I prenio od poslanika sunneta, znači koje nisu drugi ljudi vidjeli. Kaže, nikad mi nije, i kaže, kad bi me ukorile njegove žene, kaže, rekao, nemojte ga, kaže, diret, kaže, da je bilo određeno, kaže, to bi bilo. Nije Allah odredio. Čime riješi problem? Nije Allah odredio. I zato nas, uz veliko poštovanje, zapadu njihovom napretku tom, ome, dunjalučkom, ne mogu nas učiti zapadnjaci, bez obzira ko bili, kako treba čovjek da se ponaša, kulturi ponašanja, blagosti, rahmetu, milosti. Tome nas ne treba i učiti. Mi toga imamo za izvoz, za cijelo čovječanstvo. U sunnetu poslanika i u Allahovom kitabu. Za svakoga ima da poučimo druge kako treba. Neka nas pouče dunjalučkim ovim naukama, tamam fino, lijepo. To je korisno za nas jer mi smo tu zakazali, ali po pitanju morala, po pitanju ahlaka, po pitanju ovih vrijednosti, ne treba nam ni od koga nikakav, ni slovo, a ne ders. Ni slovo, jer toga imamo dovoljno. Samo problem je što smo mi prvi koji smo zahidi u pogledu toga. Suzdržavamo se prvi, pa onda i drugi nemaju nikakve, jel tako? Onda i oni su još više suzdržani od nas kada je u pitanju, znači, moral muslimana i kada je u pitanju, znači, ove moralne vrijednosti. Tako da bi... Veliki broj tih problema, braćo, koji ima u porodicama među muslimanima, a ima ih, nažalost, ima ih i kod drugih, ali eto, mi pričamo o sebi zato što smo mi najpričiji da budemo, da imamo uzorite porodice, riješio bi se samo ovim jednim segmentom morala i čudi, a to je da u porodicama vlada blagost i nježnost i da čovjek pristupa da nema kratak fitilj i da se ne pali na prvu. Samo tako. Da dođe da vidi šta je, kako je, zbog čega je, kako je bilo, koji je naj... Da sjede pa da prije nego što ukori da razmisli koji je najbolji način i metoda da riješimo ovaj problem. Desilo se problem sa djetetom, sa ženom, nije bitno, sa došla punica, pa napravio se nekakav problem. Kako je najbolje da je to riješi? Možeš ući s vrata i kažeš, e, slušaj, Hanuma, tvoja mama u naredni 2 godine zabranjen ulazak. Ne može ni prići. Ni u 300 metara ako vidimo oko stana, imat će problema. A možda doći sjest da vidiš šta je bilo, pa razmisliti. U korice može uvijek. U naredni 7 dana, kad god rješiš problem, nije sporno. Da vidiš koji je najprimjerniji metod da ne napraviš, da ne dižeš prašinu, a da riješiš postojeći problem. Šta smeta? Šta smeta da se posavjetuješ s nekim? Šta smeta ponekad da se praviš da nisi ništa vidio? Sve se dešlo tip kao da ne primjećuješ. Sve je to bio sunet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato imam Šafija rekao, kaže, najpametniji je čovjek onaj koji sve kuži, a pravi se da ništa ne primjećuje. Sve si skužio, ništa ulaziš, kao da ništa... I on zna, druga strana tamo, ona zna da si ti to primijetio i da si ti to vidio, međutim šutiš. To je, braćo, to su lekcije od tebe kao glave porodice. Ti me njima govoriš, pa i ja kada pogriješim, pravite se da to niste vidjeli.
I na takav način bi se riješila, iako ovaj, naravno, problemi bračni su raznorazni, razlozi tih problema su raznorazni, znači ovaj, povodi su raznorazni. Međutim, ponekad rješenje može biti vezano za znači za ovu blagost i za nježnost koja bi trebala da vlada u porodici među supružnicima. Jer bojim se da mi danas često ovako iz pitanja koja čujemo od muslimana kada postavljaju problemi koji imaju, da supružnici imam osjećaj da ponekad da su to dva ljuta neprijatelja koji nemaju mogućnost da se odvoje jedno od drugog. I onda samo jedno drugom traže mahane. Piše mu šta je radio i šta je radila. Ma defter, on je posebno rokovnik ima, u kojoj njoj piše, I onda kad dođe, slušaj sad, saslušaj me, molim te. Ima je sabora 15 minuta. I onda o njoj sroči sve unazad 3 godine šta je ona radila, šta je kazala. To nije put rješavanja problema. Ako se problem treba rješavati, treba ga rješavati usputno, jedan po jedan, ali to ti mi ne spominješ problem koji je bio prije četiri godine. I sad mi ga spominješ. To nije rješavanje problema. Pa, kažemo, čovjek ponekad može prešutati, može preći preko problema, ne može tražiti i najzad, sve što griješiš, ti praviš istu grešku, nemoj pregovarati ni svome djetetu, ni svojoj supruzi. Grešku koju činiš ti, nemoj njima prigovarati za istu grešku. To odmah se vodi za pravilo. A najbolji način da se to ne čini jeste da ti svojim primjerom pokažeš da se tako nešto ne radi ili da se radi suprotno tome. To je najbolji način. Dobro. Se umorili? Allah spoživio da vas svako dobro.